Izraelac nabati sa svih pet pobjeda u prvih pet kola vodeći je šahista memorijala dr. Boriša Karadžić koji se igra na Paliću. Tik iza njega sa 4,5 poena je naš Nikola Sedlak. Upravo su ova dva takmičara danas odigrala derbi kola koji je bio repriza susreta sa šahovske olimpijade kada su remizirali, s tim da za razliku od tog meča je Sedlak danas igrao belim figurama. Svakoj partiji prilazim kao da je svaka partija derbi, tako da ova partija meni ista kao i sve prethodne i buduće koje dolaze. Idem, dajem sve od sebe. Moj cilj na svakom turniru je što bolje plasman, ako može prvo mjesto. Na kraju kako ispad, bitno je da se maksimum da. Današnjim mečevima 6. i 7. kola turnir je ušao u svoju završnicu. Možemo reći da je turnir vrlo borben, vrlo interesantan, da se igraju partije od početka do kraja, da nema brzih remija. Imamo igrače iz 17 svetskih federacija, imamo od 102 učesnika 48 nosilaca titule. Tako da zaista dugo na ovim našim prostorima nismo imali jedan ovakav turnir. Turnir se završava u petak, a igra se za nagradni fond veći od 6.000 evra, od čega će pobedniku pripasti 1.500 evra.